Između terestričkih i gasovitih planeta nalazi se pojas asteroida koji je sačinjen od velikog broja objekata čije se veličine kreću od zrna peska pa do najvećeg objekta, odnosno patuljaste planete Ceres. Dobrodošli na kanal posvećen nauci i astronomiji, Gravitacioni manevar. U ovoj epizodi vidjet ćemo šta sve znamo o pojasu asteroida i otkrit ćemo zašto na njegovom mestu nije formirana planeta. Krajem 16. veka, nemački astronom Johann Kepler je hipotetisao da se između Marsa i Jupitera nalazi neotkrivena planeta, jer je zaključio da se ova praznina ne uklapa u njegov model sunčevog sistema. Dva veka kasnije, astronom Johann Daniel Titius je primetio da udaljenosti planeta od Sunca prate matematičku formulu koja je danas poznata kao Titius-Bodov zakon. Ovaj takozvani zakon ili pravilo govori o tome da ukoliko uzmemo numerički niz 3, 6, 12, 24, 48 itd., zatim ovom broju dodamo broj 4 i sumu podelimo sa 10, dobijamo udaljenost planeta od Sunca u astronomskim jedinicama sa prilično velikom tačnošću. Jedino se broj 24 iz ovog niza, odnosno prostor između Marsa i Jupitera, nije poklapao ni sa jednom planetom, i zato je Titius pretpostavio da tu mora da se nalazi neotkrivena planeta. Kada je 20 godina nakon formulisanja Titius-Bodovog zakona, William Herschel otkrio planetu Uran, ona se gotovo savršeno uklopila u ovaj model i astronomi su zaključili da se između Marsa i Jupitera gotovo izvesno nalazi planeta. 1. januara 1801. godine, italijanski astronom Giuseppe Piazzi je teleskopom otkrio malenu tačku baš u regiji gdje je predviđeno postojanje planete i nazvao ju je Ceres po rimskoj boginji žetve. Godinu dana kasnije, astronom Heinrich Olber je otkrio još jedan objekat u ovoj regiji kojeg je nazvao Pallas. Ovi objekti su bili toliko sićušni da su izgledali kao zvezde koje se kreću, i iz tog razloga ih je William Herschel 1802. godine nazvao asteroidima, odnosno zvezdolikim objektima. U narednim godinama otkrivena su još dva objekta, odnosno Junona i Vesta, i bilo je potrebno nekoliko decenija da se ovi objekti zvanično preimenuju iz kategorije planeta u novu kategoriju asteroida. Iako je Titius-Bodov zakon doprinao pronalasku Ceresa i ostalih asteroida, sa otkrićem planete Neptun, a kasnije i otkrićem Plutona, uočeno je da ove planete odudaraju od tog pravila. Naučnici danas smatraju da je taj takozvani zakon jednostavna matematička slučajnost, jer većina ekstrasolarnih planetarnih sistema koje smo otkrili u posljednjih 30 godina odudara od tog matematičkog pravila. Kako je tehnologija teleskopa napredovala tokom 19. i 20. veka, otkrili smo da je pojas asteroida sačinjen iz ogromnog broja objekata u rasponu veličina od zrna peska i prašine pa do najvećeg objekta, odnosno Ceresa, koji ima 940 km u prečniku. Ceres samostalno čini čak 25% mase pojasa asteroida, a danas znamo da ukupna masa materijala u ovom pojasu iznosi samo 4% mase našeg mjeseca. Međutim, naučnici smatraju da je prilikom formiranja sunčevog sistema pojas asteroida imao čak 100 puta više materijala nego što je to slučaj danas. Zašto onda nije formirana planeta između Marsa i Jupitera? Teorija o nastanku sunčevog sistema, koja se drugačije zove i nebularna hipoteza, objašnjava da je sunčev sistem nastao kada je masivni oblak gasa i prašine urušen usled sile gravitacije, čime je nastalo Sunce i protoplanetarni disk iz kog su nastale sve planete. Sudari materijala u protoplanetarnom disku formirali su brojne protoplanete koje su dodatnim sudarima stvorile današnje planete. Migracija gasovitih džinova, a posebno migracija Jupitera ka unutrašnjem sunčevom sistemu, sprečila je formiranje planete u pojasu asteroida, jer je Jupiterova gravitacija izbacila većinu materijala ka Kajperovom pojasu i Ortovom oblaku. Smatra se da je ovo Jupiterovo kretanje ka unutrašnjem sunčevom sistemu također uticalo da Mars ima znatno manju masu od Venere i Zemlje. Suprotno popularnom mišljenju i filmovima, gdje vidimo gusto naseljen pojas asteroida,
U realnosti su objekti toliko raštrkani da je praktično nemoguće slučajno se sudariti sa nekim asteroidom. Danas znamo za nekoliko stotina hiljada asteroida, a pretpostavlja se da ih postoji minimum nekoliko miliona u orbiti oko Sunca. Najnovija istraživanja sugerišu da postoji između 700.000 i 1,5 milijuna asteroida većih od 1 km u prečniku, dok znamo za samo 200 asteroida koji imaju prečnik veći od 100 km. Asteroidi se mogu podeliti na tri glavne kategorije. Kategorija C, odnosno asteroidi koji su većinom sačinjeni od karbonata, kategorija S, odnosno asteroidi sačinjeni od silikata, i kategorija M, odnosno metalni asteroidi. Karbonatni asteroidi se uglavnom nalaze u najudaljenijem delu pojasa asteroida i čine oko 3/4 vidljivih asteroida. Većinski su sačinjeni od karbonskih hondrita i smatra se da preko 85% pronađenih meteorita na Zemlji vodi poreklo od ovih asteroida. Ovi asteroidi su prilično nepromenjeni od nastanka Sunčevog sistema i jedino im nedostaju lakši gasovi koji su bili prisutni pre 4,5 milijardi godina. Silikatni asteroidi se najčešće nalaze u unutrašnjem delu pojasa asteroida i kao što ime govori, većinski su sačinjeni od silikata sa manjim udelom metala. Ukupno čine manje od 20% asteroida i imaju svetliju površinu od karbonatnih asteroida. Smatra se da su ovi asteroidi promenjeni od nastanka Sunčevog sistema kroz proces sudaranja i topljenja, čime su izgubili većinu karbonata. Metalni asteroidi čine oko 10% svih asteroida i većinski su sačinjeni od gvožđa i nikla. Poput silikatnih asteroida, ovi asteroidi su također promenjeni od nastanka Sunčevog sistema i smatra se da su to delovi jezgra protoplaneta koje su uništene u sudarima sa drugim objektima. Postoji i četvrta kategorija asteroida i to su vestoidi, jer imaju spektralni sastav identičan velikom asteroidu Vesta. Smatra se da su ovakvi asteroidi prilikom formiranja imali koru sačinjenu od bazaltnih stena i modeli sugerišu da bi ovakvih asteroida trebalo biti 50%, a opažanja govore da ih ima samo 6% od ukupnog broja asteroida. Asteroidi iz pojasa asteroida većinom imaju ekscentrične, odnosno kružne orbite, dok je nagib orbita manje od 30%, što znači da manje više svi asteroidi kruže oko Sunca u ravni Sunčevog sistema. Američki astronom Daniel Kirkwood je sredinom 19. veka otkrio praznine u pojasu asteroida koje nose njegovo ime i ove praznine nastaju usled rezonance sa orbitom Jupitera. Pojas asteroida se najčešće deli na tri oblasti, odnosno unutrašnji pojas, srednji pojas i spoljašnji pojas, koji su podeljeni prazninama usled rezonanci 3:1 i 5:2 sa orbitom Jupitera. 1918. godine japanski astronom Kiyotsugu Hirayama je analizom podataka o orbitama asteroida primetio da postoje takozvane familije asteroida, odnosno grupacije asteroida koji su nastali raspadom većeg asteroida u prošlosti. Postoji između 20 i 30 familija asteroida, a neke od poznatijih su Flora, Eunoma i Baptistina. Deo naučnika smatra da je asteroid koji je doveo do izumiranja dinosaurusa pre 66 miliona godina potekao iz familije Baptistina, koja je nastala raspadom velikog asteroida prečnika 170 km, ali su naknadne i detaljnije analize osporile ovu tvrdnju. Također se smatra da je čuveni krater Tacho na Mesecu nastao udarom asteroida iz ove familije. Iako pojas asteroida ima jako malu gustinu, familije asteroida su direktan dokaz da su se dešavali brojni sudari tokom miliona godina. Smatra se da je zodijačka svetlost koja je vidljiva sa Zemlje pre izlaska Sunca i nakon zalaska prašina koja je nastala kao posljedica ovih brojnih sudara. Prva svemirska sonda koja je prošla kroz pojas asteroida je Pionir 10, koja je to uspješno učinio 1972. godine i postojala je zabrinutost da će se sonda možda sudariti sa nekim objektom, ali se to nije dogodilo. U međuvremenu je čak 12 sondi bezbedno proletelo kroz pojas asteroida bez ikakvog problema, i smatra se da je verovatnoća sudara 1 u milijardu.
Galileo sonda je prva koja je proletela pored jednog asteroida 1991. godine na putu ka Jupiteru, kada je fotografisan asteroid 951 Gaspra sa udaljenosti od 1600 km. Galileo sonda je također proletela pored asteroida 243 Ida, gdje je otkriveno da ovaj asteroid ima maleni mjesec u svojoj orbiti koji je nazvan Daktil. Sonda Near Shoemaker je prva koja je meko sletela na asteroid Eros 2001. godine, a ranije tokom misije je uslikan i asteroid 253 Matilde. Detaljne fotografije asteroida smo ponovo dobili tek 2006. godine, kada je sonda Rosetta uslikala asteroide Steins i Luteciju na putu ka kometi Churyumov-Gerasimenko. Kineski lunarni orbiter Chang'e 2 je nakon primarne misije proleteo pored asteroida Toutatis 2012. godine i dodao je ovu fotografiju u skromni album izbliza fotografisanih asteroida. NASA misija Dawn je detaljno istraživala veliki asteroid Vesta od 2011. do 2012. godine, a od 2015. pa do 2017. godine je istraživala patuljastu planetu Ceres. Krajem 2021. godine očekujemo lansiranje NASA-ine misije Lucy, koja će proleteti pored asteroida Donald Johansson na putu ka trojanskim asteroidima u Jupiterovoj orbiti, a sljedeće godine očekujemo lansiranje misije Psyche, koja će detaljnije istraživati istoimeni metalni asteroid krajem decenije. Do tada možemo da uživamo u fotografijama i podacima sa brojnih misija koje su istraživale ovu zagonetnu oblast sunčevog sistema. Ukoliko želite da podržite moj rad, postanite član kanala ili ostavite super hvala ispod videa, a svakako ostavite like i prijavite se na kanal kako ne biste propustili sljedeći video. Hvala na pažnji i vidimo se u sljedećem videu.